Zbog neracionalnog trošenja gasa, on se rasipa, pa je zbog toga i skup, smatraju stručnjaci iz kompanije EnergyNet. Ukoliko se gas koristi ispravno, to će biti i tekako vidljivo na računima. Kondenzacioni kotlovi u ovome imaju veliki značaj. Računi za gas primjenom kondenzacionih gasnih kotlova mogu biti do za trećinu manje, pa čak i više, a u nekim slučajevima čak i duplo manje. Još jedna prednost je što na ove kondenzacione gasne kotlove dajemo garanciju 5 godina. Kotlovi sa takozvanim pilot plamenom već godinama se ne koriste u većini zemalja Evropske unije. U Srbiji oni još uvek postoje, pa građani bacaju nepovrat 100 evra za održavanje plamena. Da su kondenzacioni kotlovi rešenje problema, veruju i stručnjaci sa Fakulteta tehničkih nauka. Sadašnja tehnologija kotlova koji koriste gas je, njihov stepen korisnosti je vrlo visok i to je nešto što je u svakom slučaju dobro i to trebaju građani da znaju i treba da koriste to. Savremenost, energetska efikasnost i kvalitet uticale su na to da se za ove kotlove opredele između ostalih Novosadski urgentni centar, Klinički centar Srbije u Beogradu, pa čak i toplana Dudara u Sremskim Karlovcima. Mnoge škole, stambeni i poslovni objekti zadovoljni su uslugama i ponudom kompanije EnergyNet. Upotrebom ovih štedljivih kondenzacionih kotlova može se pokazati da u nekim slučajima grejanje na gas može biti povoljnije od grejanja pomoću kotlova na čvrsta goriva, uz tu dodatnu udobnost, jer je kod grejanja na gas nema potrebe za loženje. Kompanija EnergyNet postoji od 1995. godine. Osim oblasti grejanja, bave se i vodovodom, kanalizacijom, klimatizacijom i ventilacijom, ali i sa još mnogo toga. Građani koji žele da uštede mogu da se informišu o ovome u Temerinskoj ulici broj 57. Iz ove kompanije poručuju da će uz dugogodišnje iskustvo i znanje ponuditi najbolje i najisplativije rešenje.